pozdrav svima, ja sam Borna Butijer, osobni trener i magistar kineziologije. Dobrodošli na Lidlov YouTube kanal. U sklopu serijala Nauči nešto vješto, za vas ćemo danas napraviti jednu temeljitu i svrsishodnu rutinu zagrijavanja koju možete raditi prije svake vaše dionice trčanja. A mi, evo, povodom ovog našeg zagrijavanja sudjelujemo upravo na najšareniji i najzabavniji i najveseliji utrci ove godine, Zagreb Advent Run. Odmah se bacamo na posao kroz naših 6 vježbi zagrijavanja. Prvo od njih bit će visoki skip. Radom suprotne ruke i noge izvodite vježbu. Koljeno i kuk podižite do otprilike 90 stupnjeva, progresivno ubrzavajte te prilikom spuštanja se nemojte previše savijeti u zglobu koljena, te zatim odmah krenite u drugo ponavljanje. Stanite u sunožen stav. Iz te pozicije jednom nogom zakoračite nazad, blago savinite koljeno one prednje noge, kukove gurnite prema nazad, a trup prema naprijed. Osjetit ćete odlično istezanje u području stražnje strane natkoljenice. Stanite na jednu nogu, možete se i primiti za nešto radi olakšavanja izvoda. Drugu nogu podignite 90 stupnjeva, opružite koljeno kako biste istegnuli stražnju stranu natkoljenice i zatim snažno pružite kuk, to jest zamislite kao da grabite površinu ispred sebe s ciljem da se gurnete prema naprijed. Stanite u vaš preferirani stav za čučenje. Iz te pozicije se spustite kao da želite sjesti dolje. Spuštajte se do vaše najdublje pozicije i zatim se snažno pružite prema gore, a za to vrijeme odvojite jednu nogu od podloge i snažno privucite sebi kako biste dodatno aktivirali pregibače kuka. Postavite se u stav otprilike širine ramena, jednom nogom zakoračite nazad, napravite rotaciju u gornjem dijelu leđa prema strani prednje noge i zatim se snažno pružite u gornju poziciju tako da vam jedna noga ostane u zraku. Skupite noge te u mjestu ili kretanjem prema naprijed skačite u zrak najviše što je moguće. Napravite blagu amortizaciju zglobu kuka, koljena i gležnja te se snažno odrazite uz dodatnu pomoć ruku. Pripazite da ne doskačete na pružena koljena, već da vršite finu i kontroliranu amortizaciju. I ekipa, gotovi smo. Naša rutina zagrijavanja je gotova. Idemo sada direktno na utrku. Nadam se da ste uživali i da će vam ova rutina zagrijavanja poslužiti prije vaše iduće dionice trčanja. I ekipa, evo nas na startu najzabavnije i najšarenije utrke u Zagrebu, Zagreb Advent Run. Dobro smo se zagrijali i mobilizirali prije samog početka, krećemo sad. A mi vam želimo ugodne i sretne blagdane, te da ih provedete s vašim najmilijima i najbližima. We'll be right back.